ploča klasične muzike koja je najviše prodavana svih vremena u svetu je njegova. Claudia Bracco je stvarno jedna od najboljih, ne samo po meni, pijanistkinja klasične, ove kamerne muzike koja dolazi iz Milana. Znači, ono što je interesantno jeste da, znači, ona već tri puta dolazi iz Milana u Rim da vežbaju, da na probe, i u tim probama, naravno, ljudi koji su okolo su stvarno oduševljeni i mnogo njih je koji su stvarno svjetskog kvaliteta i znaju da procene svjetski kvalitet. I oni su, znači, svi su istomišljenici da će u najbolji koncert u Evropi biti baš u Pirotu. Biće u stvari sonate koje su za violiniste, to znaju, znači, najteže iz repertoara za violinistu i najljepše.